koristila sa prvim takmičenjem, prebacivanje uspešnih jaja iz posude u posudu. Izgleda kakva je situacija ovdje. 5, 8, sad, a nisam rekao 3, 4 sad. 3, 4 sad, idemo! I vrati se dječak na početak. Ko žurio, vrat slomio. Ne ti, si super bio. I vrati se na početak. Bravo. Divno! Ansare, pobjedio si. 3, 4, sad. Vrati se na početak. I imamo pobjedicu. Znači, pravila su samo kome priče ili izađe se polja. Ja vidim vas sada. Ako ih pobjediš, dobro stvar za... 3, 4, sad! Vratite se ovdje! Ajde. Ajmo iz početka.